Delegacija Međuislamske zajednice Tuzla na čelu sa Hafiz Ahmed Efendijom Muskanovićem bila je u posjeti našoj medijskoj kući. Razgovarali smo o projektima koje smo zajedno realizovali u proteklom periodu te o projektima koje planiramo realizovati u novoj programskoj šemi. Upoznali smo delegaciju Međuislamske zajednice Tuzla o rasprostranjenosti našeg TV signala u Bosni i Hercegovini, regiji i svijetu, tehničkim mogućnostima i planovima razvoja. Delegacija Međuislamske zajednice Tuzla uručila je zahvalnicu Super TV za dosadašnju saradnju. Bismillahirrahmanirrahim. Evo, drago nam je da smo imali priliku zajedno sa kolegama, praktično delegacijom iz Međuislamske zajednice Tuzla, biti u posjeti vašoj, dakle, TV kući, vaše mediju, Super TV. Dakle, ovom prilikom smo iskazali zahvalnost vama, dakle, svemu onome što radite i naravno jednoj dobroj saradnji koju smo imali do sada. I ako Bog da, da evo, planiramo zajedno nastaviti tu saradnju, naravno svakako još više i obogatiti. Želimo vam s Božijom pomoći da napredujete u svome poslu, da budete na istini. Istina je ono što nam danas najviše treba, a bit će i posla, bit će i onoga što ćemo zajedno raditi. Nadam se da ćemo sve to zajedno uspjeti približiti dobro našemu narodu, našim dragim džematlijama. Posebno smo to radili uz Ramazan, iako god da planiramo opet, ali i u međuvremenu lijepih ideja da bude, pa da zajedno još više obogatimo našu saradnju. Zdravi živi bili. Nama je zaista drago da smo danas imali posjetu delegacije Međuislamske zajednice Tuzla na čelu sa Hafizom Ahmedom Efendijom Muskanovićem. Razgovarali smo o projektima koji smo realizovali u proteklom vremenu, naravno pričali smo i o projektima koje namjeravamo zajedno realizovati u budućnosti. Super televizija naravno stoji na raspolaganju Međuislamske zajednice Tuzla, posebno ako znamo da u našoj programskoj šemi imamo svakog dana odvojen termin za vjerski program, a posebno petkom kada smo cjelodnevni program odvojili i rezervisali za vjerske sadržaje. Nadam se evo da će ova saradnja se nastaviti i da ćemo, ako Bog da, promovisati prave vrijednosti u našem programu zahvaljujući Međuislamske zajednice Tuzla.